Na programu radio i televizije Stara Pazova počinju vesti za 22. avgust. Prema poslednjem preseku u Srbiji je od posledica koronavirusa preminulo još troje pacijenata. Potvrđeno je 170 novih slučajeva zaraze, a testirano ukupno 8760 osoba. Na respiratorima je 46 pacijenata. Epidemiološka situacija u zemlji postepeno se poboljšava, ali je opasnost od zaraze virusom i dalje velika. Zbog povoljnije epidemiološke situacije dozvoljene su posete domovima za stare na 15 minuta, a od ponedeljka ponovo rade bioskopi i pozorišta, a mogu se održavati i koncerti u zatvorenom uz strogo poštovanje mera prevencije. Epidemiolog Darija Kisić-Tepavčević najavila je da će u narednom periodu razmatrati dodatno ublažavanje mera za sprečavanje širenja virusa, među kojima je produženje radnog vremena objekata gde je moguć boravak na otvorenom. Članovi štaba podsjećaju sve građane da se situacija poboljšava, ali da je opasnost i dalje prisutna. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon rekao je za RTS da je apsolutni prioritet da epidemiološka situacija bude što bolja pre otvaranja škola. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je danas da će planirani razgovori o Kosovu u Vašingtonu biti održani 3. i 4. septembra. Vučić je za TV Prva kazao da su razgovori odloženi zbog mogućnosti da, ukoliko se postigne nešto, pojavi i predsjednik SAD-a Donald Trump. Istakao je da je spreman, pripremljen, te da se ceo život bori i da od kada je postao premijer, a potom predsjednik države, zna šta može da se očekuje na takvim razgovorima. Ministar prosvete Mladen Šarčević kaže da su škole dobile sve pravilnike za početak nove školske godine, a za ponedeljak je najavljena njegova poseta osnovnoj školi Simeon Aranicki u Staroj Pazovi. U ponedeljak je sazvan i sastanak aktiva direktora škola sa teritorije Staropazovačke opštine, kada će biti precizirano kako će izgledati nastava od 1. septembra. Prema preporukama, u odeljenju će moći da bude do 15 učenika, tako da će se deliti na grupe. Učenici od 1. razreda do 4. bi imali nastavu svakodnevno, dok bi srednjoškolci išli u školu naizmenično sa nastavom na daljinu, a časovi su ograničeni na 30 minuta. Ukoliko roditelji ne žele, njihovo dete ne mora da dolazi u školu. U nedelju, dakle sutra 23. avgusta, na trgu dr. Zoran Đinđić u Staroj Pazovi biće održan humanitarni bazar kako bi se prikupila sredstva za lečenje Stefana Subotića iz Belegiša koji boluje od limfoblastne leukemije. Kako bi nastavio sa primanjem terapija u nemačkom gradu Flensburg nakon zračenja koje je obavio u Srbiji, hitno mu je potrebno 40.000 evra. Do sada je prikupljeno 26.500, tako da je do 25. avgusta potrebno još 13.500 evra. Bazar će trajati sutra od 10 do 14 časova, a svi koji učestvuju bilo kao prodavci ili kupci mogu da pomognu Stefanu da pobedi opaku bolest. Donacije će se ubacivati u kutije, a svi koji žele mogu poslati i SMS sadržine 360 na broj 3030 ili da uplate na dinarski račun 160-483-612-69. Radovi na autoputu na petlji Nova Pazova na popravci oštećenog nadvožnjaka intenzivirani su u petak i trajaće do 30. novembra, a u zoni radova iz pravca Novi Sad-Beograd saobraćaj se preusmerava sa leve na desnu kolovoznu traku. Tu se saobraćaj odvija dvosmerno, voznom i zaustavnom saobraćajnom trakom. Iz pravca Beograda ka Novom Sadu zatvoreno je isključenje za Novu Pazovu, a alternativni putni pravac je petlja Novi Banovci i petlja Stara Pazova. Podsetimo, 21. maja na autoputu Beograd-Novi Sad kod petlje Nova Pazova došlo je do saobraćajne nezgode kada je kamion sa natovarenim bagerom zakačio konstrukciju nadvožnjaka koji je deo puta Nova Pazova-Stari Banovci. Zbog složenosti oštećenja, završetak radova je prvobitno bio predviđen za kraj juna, potom jula, a zatim do kraja avgusta.
Međutim, sada je izvesno da će izmenjen režim saobraćaja potrajati još nešto više od 3 meseca. Početkom sledeće nedelje Radio televizija Stara Pazova očekuje odgovore od javnog preduzeća Putevi Srbije o razlozima za ovakvo odlaganje radova. U utorak 25. avgusta u Belegišu se zbog planiranih radova na elektromreži u periodu od 8 do 14 časova isključuje struja u sledećim ulicama. Milana Pandurovića, Živana Bogunovića, Zdravka Grbića, Srete Mirčetića, Branka Kostića, braće Ristivojević, Nikole Marinkovića, Kuzmana Radinovića, Slobodana Novakovića, Save Subotića, Ilije Pejinovića, Kralja Petra I od početka do ulice Ilije Pejinovića, Save Vukelića, Karađorđeva, Vojislava Mihajlovića, Branka Radičevića, Svetog Save, Vuka Karadžića od početka do broja 20 i 29, Savid Pavla i Vikend naselje Stojićevo Guvno. U slučaju loših vremenskih prilika radovi će biti odloženi. U nedelju Jedinstvo će u Staroj Pazovi dočekati Dinamo 1945 iz Pančeva. U drugom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u nedelju će fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove igrati u Novom Sadu protiv Indeksa. Podunavac će u Belegišu dočekati Slogu iz Temerina. Jadran iz Golubinaca će u Rumenki igrati sa Jedinstvom, a Sremac će u Vojki ugostiti Slobodu iz Donjeg Tovarnika. Danas je dan ekološkog duga zemlje, odnosno dan do kada smo potrošili prirodne resurse koji mogu da se obnove u ovoj godini. Po računici mreže za globalni ekološki otisak, ove godine smo potrošili 9,3% resursa manje nego prošle godine. Pandemija izazvana koronavirusom spustila je trošenje kapaciteta prirode na nivo od pre 15 godina, ali stručnjaci upozoravaju da je jedino održivi oporavak zaista može da spreči uništenje prirode. Trećina životinskih vrsta je ugrožena. Ljudi i dalje troše 60% više prirodnih dobara nego što može da se obnovi. Iznenadno smanjenje ekološkog otiska izazvano pandemijom daleko je od namerne promene koja je potrebna za postizanje ekološke ravnoteže. U nedelju pretežno sunčano i toplo posle podne na jugozapadu uz dnevni razvoj oblačnosti, ponegde sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab do umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 14 do 20, a dnevna od 30 do 33 stepena. Uveče i u toku noći na severu i zapadu zemlje na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U ponedeljak promenljivo oblačno, svežije, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab do umeren severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 16 do 20 stepeni, a najviša dnevna od 27 do 31 stepena. Vi ste pratili vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.